Formiranje predmeta u tužilaštvu BiH još jedna je potvrda da su tužilaštvo i sud BiH u funkciji jedne politike u Bosni i Hercegovini, i to politike SDA i Bakira Izetbegovića, kaže predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Bosne i Hercegovine Staša Košarac i dodaje da se ovo može okarakterisati kao politički i svaki drugi pritisak na institucije Republike Srpske. Košarac se pita kako je moguće da se odmah reaguje na odluke u Srpskoj i pritom zaboravlja činjenica da je Ustavni sud BiH donio političku odluku, a istovremeno ne reaguje na neprovedene odluke koje se odnose na federaciju, kao što je odluka o konstitutivnosti naroda u 4 kantona ili pitanje Sejdići Finci, čiji problem leži u tom entitetu. Što dovoljno potvrđuje da je tužilaštvo BiH definitivno politički instruisano od, rekao, promuslimanskih političkih struktura u Bosni i Hercegovini. Prema tome potpuno je vidljivo da postoji različita aršini i potpuno je vidljivo da se pravosudne institucije na nivou Bosne i Hercegovine koristi u svrhu, rekao bih, političkog nadmetanja i pritiska na Republiku Srpsku, i to je definitivno zabrinjavajuće.